Iako se ne vodi tačna evidencija, procenjuje se da u Srbiji živi oko 116.000 samohranih roditelja, čija su deca mlađa od 18 godina. Oko 80% od ovog broja su samohrane majke, od kojih većina živi na ivici siromaštva. U okviru ovog projekta mi smo sproveli i anketu koja je rađena na uzorku od 50 građana i građanki iz Nove Varoši i Prijepolja. I ono što smo mogli da uočimo kao rezultate te ankete jeste da mnogi građani prepoznaju probleme, najčešće da su to problemi finansijske prirode, loša materijalna situacija, negde ta zdravstvena i socijalna zaštita, neplaćanje alimentacije, kao i da bi kroz negde razne donacije, beneficije ili školstvo moglo da se pomogne poboljšanju položaja samohranih roditelja. Nepostojanje jedinstvene pravne definicije samohranog roditelja, diskriminacija pri zapošljavanju, neplaćanje alimentacije, neki su od glavnih problema samohranih roditelja. Samim tim kad odu negde i kažu privatniku da su samohrani roditelji, oni će se ograditi od svega. Reći će onima previše obaveza, možda malo dete, sam odgaja svoje dete i neće imati vremena da se posveti poslu. Samim tim njegova produktivnost opada i on nije zainteresovan za takve ljude. Da zaposli, na primjer, samohranu majku. Vidim rješenje u tome da se kako pravno, tako i finansijski pomogne tim ljudima. Finansijski ne da im se daje novac. Niko od njih neće da dođe da kaže, dobro, super, meni ćeš dati novac, nego svi hoće taj novac da zarade. Prema podacima popisa stanovništva iz 2011. godine, u Prijepolju je 1225, a u Novoj Varoši 564 porodice u kojima majke izdržavaju decu, ali one nisu prepoznate kao posebna socijalna kategorija. Na evidenciji Centra za socijalni rad u okviru raznih prava koja su ostvarivali nalazi se 166 porodica, od toga je 14 očeva, ostalo su majke, a korisnici novčane socijalne pomoći kod Centra za socijalni rad su 22 porodice. 22 porodice koje su ostvarile pravo na novčanu socijalnu pomoć ne ostvaruju neke druge prihode ili su ti drugi prihodi manji od nivoa socijalne sigurnosti, pa im se priznaje pravo na novčanu socijalnu pomoć, uvećanu naravno za 20%. Odlukom opštinskom o pravima u socijalnoj zaštiti koje finansira opština Nova Varoš, koja se finansira iz opštinskog budžeta, predviđeno je jedno pravo koje se odnosi baš i samo na samohrane roditelje, ali na nezaposlene samohrane roditelje. To je pravo na mesečnu novčanu naknadu i ono ostvaruje 9 samohranih roditelja, od tih 9 je 8 samohranih majki i 1 samohrani otac. Pravo se ostvaruje u mesečnom novčanom iznosu od 12.000 dinara. Krenulo je kad je uvedeno ovo pravo 2012. godine sa 10.000 po detetu, a sada je već 12.000 po detetu i za svako naredno dete po redu rođenja taj iznos se uvećava za po 3.000. Projekat samohrane majke, neravnopravnost i mehanizmi zaštite realizuje se uz podršku Kancelarije za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije u okviru programa Sprovođenje antidiskriminacionih politika u Republici Srbiji.